vi kad odrastate kad ste od prve do pete godine ako su vam roditelji religiozni on i vi ćete biti religiozni to je tako da. a zašto zato što vidite da su vam roditelji autoriteti koji imaju koji vas čuvaju oni vide da da i, da da vas ti ljudi štite A to vide kad mama kaže pazi pec pec nemoj ringlu da dohvatiš ti ne znaš šta znači pec pec mm -hmm. dok ne dohvatiš ringlu kad je dohvatiš od tog trenutka znaš šta znači pec pec mm -hmm. i tvoj mozak onda napravi sinapsu sa ovim neokorteksa tim dijelom gdje pec pec znači samo bol na nešto što je vruće Ako hoćeš da se, ako mama kaže nemoj pazi boc, boc ubošćeš se, onda znaš šta je boc, boc. Onda ti mama kaže nemoj to da radiš, ićeš u pakao. Ti, to, ti ako si doveo te sve informacije u istu ravan, znaš da su sve iste, iste važnosti i vidiš da su bitne za preživljavanje, shvatit ćeš to ist, na isti način kao i boc-boc i pec-pec i sve opasnosti druge. Znači, vidiš da ti je mama i tata su ti dobronamjerni, učete stvarima koje će ti trebati u životu. To što oni tad rade je zapravo operativni sistem ti postavljaju. Da li ćeš imati operativni sistem iOS ili ćeš imati ovaj Windows, mm -hmm. to je razlika. Oba sistema funkcionišu okej okay. i s jednim i s drugim proživi život do kraja. Možeš biti dobar čovjek i raditi i s jednim i s drugim sistemom. Ali su različiti sistemi. Ja to vidim samo tako. Ja ne vidim nikakvu veću razliku između ljudi u principu osim u operativnom sistemu. A, ali u religijama vidim, vidim, vidim zlo iskreno. Vidim da se zločinci se poštuju, zločinci se dižu u heroje, u idole, od njih se od zločina se pravi ideal. To su stvari koje se ne smiju raditi jer vi generacije trujete s tim.